Vielen Dank, Herr Kollege Vaughan. Es folgt Herr Kollege Stier für 1,5 Minuten. Gospodine predsjedniče, evo podatak da se svakog dana trguje oko milijarda eura između Europe i Kine dovoljno pokazuje koliko je ovo pitanje od strateške važnosti za sve nas i koliko je potencijal da se poveća i razina ulaganja koja trenutno još nije zadovoljavajuća. Tu se nikako ne mogu složiti s izjavama poput one od lorda Darmoutha koji je maločas rekao da pojedinačno države mogu bolje od Europske unije pregovarati s Kinom. Mislim da jedino zajedno kao EU možemo doći do povoljnog ugovora za svaku našu državu, naše gospodarstvo i pogotovo za naša mala i srednja poduzeća koja moramo osigurati bolje uvjete za pristup kineskom tržištu, naravno i ravnopravne uvjete tržišnog natjecanja s kineskom konkurencijom. Ono što nedostaje je možda strateški pristup. Kina sigurno ga ima prema Europi, a i slučaj Hrvatske to pokazuje. Kada su Kinezi shvatili da Hrvatska ulazi u EU prije naših susjeda, jako su intenzivirali odnose i rezultat toga da je Hrvatska danas prvi vanjskotrgovinski partner Kine u jugoistočnoj Europi. Dakle, imamo jedan strateški pristup s kineske strane i to je poruka Komisije. Ovaj ugovor koji se tiče naravno ulaganja mora biti dio jedne šire priče, jednog većeg paketa mjera, jedne dugoročne održive industrijske politike Europske unije. U krajnjoj liniji u tom kontekstu moramo sagledati i poštivanje socijalnih prava i ekoloških normi koje se u ovoj rezoluciji spominju i naš krajnji cilj mora biti uravnotežena razmjena s Kinom, očuvanje proizvodnje u Europi i naravno stvaranje novih radnih mjesta u Europi. Hvala vam. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Es folgt nun für 1 Minute Herr Kollege Liberadzki. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Panie komisarzu, dobrze, że ten projekt umowy pan przedłożył. Jestem zwolennikiem zawarcia tej umowy.